Sinoć su rukometaši Gračanice odigrali prvi susret dvomeča protiv ekipe Baki iz Azerbejdžana u okviru drugog kola EHF Kupa. Gračanica kao formalni domaćin odigrala je sigurno i ubjedljivo. Gosti su samo u prvih desetak minuta utakmice bili ravnopravan protivnik. Potom Gračanica kreće silovito i iz minute u minutu povećava prednost koja je na kraju prvog poluvremena bila plus 7 golova. Rezultat 16:9. U drugom poluvremenu Gračanica još ubjedljivija i nastavlja sa povećavanjem prednosti. U samom finišu utakmice rezultat 33:15. Gosti uspijevaju postići dva vezana gola i smanjiti tako da se utakmica završava sa rezultatom 33:17. Drugi susret koji se igra večeras isto u Gračanici, po svemu sudeći, ostaje samo formalnost i Gračanica će igrati i u trećem kolu EHF Kupa. Atmosfera u prepunoj dvorani u Gračanici je bila prelijepa. Gračanička publika napravila je izvanredan ambijent, srdačno pozdravivši i goste iz Azerbejdžana.